Luka Kebara, rođen 1994. godine u Beogradu, u zvaničnoj biografiji navodi da je diplomirao politikologiju na Fakultetu političkih nauka u Beogradu, kao jedan od najboljih studenata. Po obrazovanju je, naglašava, diplomirani politikolog i master menadžer bezbednosti. Ističe da je bio stipendista Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, kao i Ministarstva omladine i sporta. Interesovanja su mu vezana za oblasti politike, bezbednosti, prava, kao i za druge srodne oblasti. Na Fakultetu političkih nauka je radio kao saradnik, demonstrator na predmetima lokalna samouprava i javne politike, piše u biografiji. Navodi da je aktivan član Srpske napredne stranke i veoma ponosan na veliki doprinos partije i predsjednika Aleksandra Vučića Republici Srbiji. Kao budući mladi funkcioner SNS, trudit će se da doprinese ugledu Republike Srbije i nastavit će aktivno učešće u stranci sprovodeći ključne političke vrednosti i procese koje SNS kao stranka desnog centra zastupa. Naglašava se u biografiji. Polaznik je Akademije mladih lidera Srpske napredne stranke i obrazovnog programa Politikas, Beogradske otvorene škole. Na izbornoj listi za parlamentarne izbore 2020. godine Aleksandar Vučić za našu decu bio je na 13. mestu. Na izborima održanim 21. juna 2020. godine izabran je za narodnog poslanika. U Skupštini Srbije je pričao na kineskom jeziku.